Poštovani gledaoci, dobar dan. 16 časova i 30 minuta pratite vijesti Herceg televizije. Iz sadržaja izdvajamo sljedeće teme. U Bileći ne rade škole i vrtići, zemljotres uznemirio i građane Gacka. Trebinje, službe za spasavanje u pripravnosti, brane hidroelektrana stabilne. Bjelošev do. Kolijevka na spomen obilježju za 12 beba umrlih 1941. godine. Dodik. Amerikanci pokušavaju poklopiti sve sisteme. Marfi pokušava da utrpa što više smeća u Srpsku. Održana priredba trebinskih učenika, prijavi se, podrži, promijeni. Jutro su 4 sata i 6 minuta serija zemljotresa uzdrmala je Bosnu i Hercegovinu, Crnu Goru i Hrvatsku. Prvi potres jačine 5,4 stepena po Richterovoj skali desio se između Nikšića i Gacka. Drugi zemljotres jačine 3,1 stepen pogodio je područje između Gacka i Navesinja. Treći udar snage 3,1 dogodio se u 4 sata i 30 minuta s epicentrom između Bileće i Nikšića. Stanovništvo je uznemireno iako nema ozbiljnih šteta. Serija zemljotresa uzdrmala je Bosnu i Hercegovinu, Hrvatsku i Crnu Goru. Prvi potres koji je zabilježen u 4 sata i 6 minuta imao je snagu od 5,4 stepena Richterove skale sa epicentrom na granici Bosne i Hercegovine i Crne Gore između Nikšića i Gacka. Samo 8 minuta kasnije drugi zemljotres jačine 3,1 stepen pogodio je područje između Gacka i Navesinja. Povodom serije zemljotresa koje su pogodile i okolinu Gacka u kabinetu načelnika održan je sastanak kriznog štaba za vanredne situacije opštine Gacko. Kako je rečeno na sastanku, prijavljene su izvjesne materijalne štete, a u rudniku i termoelektrani Gacko popucali su prozori i pločice. Na svu sreću, na ovom probnom području naše općine i također u čitavoj općini nije bilo većih šteta. Ja sam evo trenutno sada na terenu sa pripadnicima civilne zaštite i vatrogasno spasilačke jedinice. Obilazimo taj jugoistočni dio opštine koji je bliži samom epicentru, nema većih šteta, primjećene su manje materijalne štete, uglavnom na starijim objektima popucali su zidovi. Mogu da kažem da jedna značajnija šteta, popucali su nam zidovi na jednoj područnoj osnovnoj školi u selu Brljavo, to je na samoj granici, to je neposredna blizina par kilometara od epicentra. Međutim, škola radi nesmetano, da se nastava odvija i u toj školi, i u svim osnovnim školama, i u srednjoj školi u Gacku. Sve javne ustanove rade. Naravno, jutros je odmah u 8.30 je zasjedao štab za vanredne situacije u opštini Gacku kod mene u kabinetu. Donijeli smo otprilike neke stavove. Obilazimo teren, nadležne ekipe su iz opštine na terenu, građani su pozvani da eventualno prijave nastale štete, ali moram da kažem hvala Bogu da li ipak je bio jači zemljotres, nije bilo većih šteta. I naravno što je najvažnije, hvala Bogu, nije bilo posljedica po zdravlje i život ljudi. Treći udar snage 3,1 stepen dogodio se u 4 sata i 30 minuta sa epicentrom između Bileće i Nikšića. U opštini Bileće neće biti nastave u školama i vrtićima, a vidljiva su oštećenja po gradu. Oštećenja su vidljiva i na spomeniku borcima Bilećke brigade u Ravnogorskom parku. Izuzetno je bio jak zemljotres jutros negdje iza 4 sata, tako da oni, što se tiče nekih šteta, ja mislim da smo izuzetno dobro prošli. Posle onake tutnjeve i nakog zemljotresa, ja sam mislio da će biti pola grada sravnjeno. Ja u životu nisam jači zemljotres osjetio. Panika je normalna u ovakvim situacijama, ali stvarno je jako bilo, a što se tiče na prvi pogled vizualno ovako nemamo nekih šteta. E sad, da li ćemo u narednom periodu imati prijava od samih građana za štetu, vjerovatno da hoće, ali ne znam, izuzetno smo dobro prošli u kakva je jačina zemljotresa bila. Jedino mogu da vam kažem da po predlogu ministarstva naše škole i vrtić danas ne radi iz predostrožnosti, evo vidjet ćemo za sutra. Normalno stanje, da kažem normalno. Sva tri zemljotresa osjetila su se u gradovima poput Dubrovnika, Trebinja, Podgorice, Herceg Novog, Sarajeva i Mostara, izazivajući zabrinutost među stanovništvom.
Na zahtjev gradonačelnika Trebinja Mirka Ćurića danas je sazvan štab za vanredne situacije zbog serije zemljotresa koji su jutros uzdrmali našu regiju. Načelnik štaba za vanredne situacije Stevan Bekan rekao je da su sve nadležne službe u pripravnosti te da nema razloga za paniku i strah. Snažno podrhtavanje tla sa epicentrom u Crnoj Gori osjetilo se i u gradu na Trebišnici. Od operativnog centra, odnosno službe civilne zaštite, saznajemo da nema posljedica od ovog zemljotresa u našem gradu. U operativnom našem centru na broj 121 do ovog trenutka nije zaprimljen jedan zahtjev ili za pomoć ili za neku prijavljenu štetu, tako da je to svakako ono što ohrabruje i raduje. Da nema razloga ni za paniku, ni za strah. Da nastavimo da živimo i radimo i obavljamo redovno svoje poslove. U slučaju potrebe 121 broj je 24 sata dostupan za bilo koju pomoć svakome od građana Trebinja. I ovaj sastanak je bio i preventivnog karaktera, da vidimo gdje smo, šta smo, u slučaju ne daj Bože potrebe, da vidimo da li su jedinice spremne. Nezgodno vrijeme zemljotresa je bilo, 4 sata je stvarno neki period koji je jako nezgodan. Nema, ja mislim, osobe koja nije osjetila taj zemljotres jutros u Trebinju, tako da ne treba ništa podcjenjivati, ne treba ništa podrazumijevati. Ovdje nema nekih, da kažem, junaštava, nema heroja, nego upravo svi trebamo da budemo maksimalno solidarni. Nije problem možda spasiti sebe, ali upravo u ovom trenutku treba dovoljno da dotekne i pameti i razmišljanja, da se sjetimo osoba koje su ugrožene, koje možda, ne daj Bože, potrebe se ne bi mogle same izvući iz nekog mjesta. Tako da je poruka svima nama da upravo i sada iskoristimo vrijeme da razmišljamo o svima, da ne mislimo samo o sebi. I službe za integrisano upravljanje vodama preduzeća hidroelektrane na Trebišnici istakli su da su brane na dvije hidroelektrane stabilne, da su sva mjerenja normalna te da se stanje prati i dalje. Odmah smo nakon aktiviranja izvršili vanredna mjerenja. Sva mjerenja su u nivou normalnih stanja, nema nikakvih odstupanja na svim instrumentima, tako da su svi objekti Trebinje 1 i Trebinje 2, odnosno Grančarevo i Gorica, kako je vi tretirate, sve je pod kontrolom, a mi nadalje nastavljamo da pratimo i vršimo odgovarajuće analize. Milorad Nadaždin, predsjednik aktiva osnovnih škola, rekao je da je stanje u školama uredno, te da nema panike među učenicima. Prijavljenih oštećenja nije bilo, bilo je par nekih stakala po nekim učionicama u Gacku, ali ne, ništa, da kažem, manje sad značajno. Sa konferencije za vanredne situacije u Trebinju poručeno je da su sve službe za spasavanje spremne, da ukoliko zatreba odmah reaguju. Dragoljub Manojlović, predsjednik mjesne zajednice Krstac, rekao je da je u Goli, gdje je bio epicentar zemljotresa u Crnoj Gori, pričinjena materijalna šteta. Jednom mještaninu je srušena štala, a iz svakog sela u Goli prijavljeno je da su nastala oštećenja na kućama, posebno na krovovima. Na putu Nikšić-Krstac ima više odrona, kazao je Manojlović. Zbog odrona koji je prouzrokovan zemljotresom od ranih jutarnjih sati, za saobraćaj je bio zatvoren prema graničnom prelazu Krstac. Mještani su raščistili put kako bi pripadnici policije mogli da prođu. Na više dionica lokalnog puta u Goli također su odroni. Kako su građani Nikšića reagovali u trenutku zemljotresa, pogledat ćemo u anketi koja slijedi. Bila sam na poslu, noć nasmijena, kako prestravila se. Kako ste se ponašali u bolnici? Da li imate neke procedure? Pa nemamo, dušu moja, jer to znači šokirani. Ne znam šta da vi kažem, šokirani, samo sam čekala kad će prestati. Mm-hmm. Baš je nešto dugo trajalo. Da li ste osjetili i one naknadne? Ne, ne. Nego onaj u 47 minuta. Baš je treslo i dugo je trajalo. To je strava. Ali evo, za sad je mirno, pa ćemo vidjeti šta će biti dalje. Kako ste postupali u tom trenutku? Ništa. Umirila se i čekala. Pa šta bude? Nisam, sama sam u kući pa se nisam bojala za ostatak, ali sam jedva čekala da svane malo bolje, da zovem djecu da vidim kako su, jer nisam htjela, nadala sam se da su možda prespavali, međutim nisu. Jesam. I to dobro. Dobro. Kako ste postupali? Ostala sam da spavam, vjeruj mi. A da li ste osjetili naknadne potrese? Ne. Nije ih ni bilo više, mene što mi. Kako nijesam, probudio me. Kako ste postupali? Ništa, ležala sam i čekala. Nijesam mrnula.
Da li vas je bilo strah? Pa nije mi bilo prijatno. Ne, sačekao, bio sam spreman da izađe napolje, ali dobro, bilo je drma, ali dobro. Jeste li osjetili one nakon ovog jakog? Ne. Ni potres? Ne. Dobro, boga mi. Jeste, je li vas bilo strah? Pa bilo je svega. Kako ste postupali? Ustala malo i smirila se opet sama kući, šta sam mogla drugo. Da li ste osjetili one nakon onog jačeg? Oko pola pet možda bio, tri nešto. Samo to sam osjetila kao drugtava. U kući prije zemljotres je baš bio jak. Ja sam ispod vrata stala i kažem čekam da prođe. Obukla se i čekam da neko od mojih dođe jer sam u zgradi. E, tako. Nije me bilo strah, ja sam sama, ali neka uznemirenost je bila, ništa drugo. Tačno sam pogledao na sat, 4 sata je bilo i 6 minuta. Da li ste se uplašili? Ne. Šta se ja imam plašiti? Kako ste postupali? Ništa, fino, samo sam krenuo na drugu stranu i zašao. Da li ste osjetili naknadne? Ja sam, bilo ih je prije toga lagano nešto, malo kao ljulja, ja sam mislio to da ja malo bio sam popio, pa da se ja ne ljuljam. Čuo sam. Kako ste postupali? Pa nikako, smireno. Nije to jednostavno nikome, ali smireno. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je da sve pisanije iz Amerike kreira američka ambasada u Sarajevu na čelu sa Michaelom Murphyjem, te da upravo on pokušava da ubaci što više smeća u Srpsku. Te sve pisanije po Americi kreira američka ambasada u Sarajevu, naravno. I to ne bi bilo da nije odatle. Tam je jedno patološkog tipa ambasadora američkog Murphyja koji se bavi tim predano, pokušava da što više natrpa smeća na Republici Srpskoj putem raznih neistine i laži koje su svojstvene takvim patološkim tipovima kakav je on. Dakle, ali dobro, negdje će otići brzo, pa ćemo vidjeti ako neka nova struktura američka pruži priliku da mi razgovaramo na racionalan način i da se uvaži interes koji tamo postoji, da i tom koji je, i da se poštuje slovo, da i to nam mi ćemo razgovarati. Ako ne, držat ćemo ovo. Mi nismo spremni da, zato da bi američki ambasador, kako zgodno on zvao u Sarajevu, bude sretan, a da mi izgubimo Republiku Srpsku. To politiku neće gledati. Ministarstvo financija Republike Srpske obavještava javnost da je budžetom Republike Srpske obezbjeđeno 45,6 miliona konvertibilnih maraka za sutrašnju isplatu socijalnih davanja za mjesec februar. Isplate će biti izvršene za korisnike mjesečnog boračkog dodatka i invalidske zaštite, te korisnike tuđe njege i pomoći kojima se sredstva isplaćuju posredstvom jedinica lokalne samouprave, navodi se u saopštenju. Stradanja u Hercegovini tokom Drugog svjetskog rata, nažalost, nisu bila pošteđena djeca, pa čak ni bebe. Tražeći spas od Ustaša, u ljeto 1941. godine mnogi stanovnici iz okoline Ljubinja spas su pronašli u planini Ili. Ipak, od gladi i bolesti umrlo je 12 beba. Prije 10 godina napravljeno je spomen obilježje rad majstora Nikole Šišića, koje simbolično ima i kolijevku. Nažalost, istorija se ponovila i 1992. godine, kada je u Banja Luci zbog nedostatka kiseonika također umrlo 12 beba. Mnoge kolijevke ostale su prazne i bez dječjeg plača u Hercegovini tokom Drugog svjetskog rata. Ista sudbina je zadesila i ljubinjsko selo Bjeloševo Do. Bježeći od ustaške kame, stanovnici iz okoline potražili su spas u planini Ili. Iako su pobjegli od ustaša, nisu uspjeli od gladi i bolesti. U takvim nehumanim uslovima preminulo je i 12 beba. Majke nisu vidjele njihove prve zubiće i korake. Nalazimo se u groblju sela Bjeloševo Do, groblje Popovića i jedne porodice Kise. Ona je bio bijeg 41. pošto je Ilija planina do nas, narod od ozda donje strana Ljubinja, Hrasna, ona je izbjegao. Bilo ljeto. Bila vrućina, suša, mre 12 beba, temperaturu dobije, glad, umiru.
Da, Bog, vidiš kako se, da se onja sagrade sve jedna do drugoga. Sve su bile rođene, nisu kao na porod umrle, nego su oni bili živi, doneseni ovdje na, u zbjegu. Kako su umrla djeca bez krišćenja, onda dolazi pop Jaramas, to je Blaćko opreme, Banjana, dolazi onja pop i krišćava djecu pa da bi umrla skrštjena. Prije desetak godina na inicijativu čovjeka čija je sestra kao beba umrla, osveštano je spomen obilježje. Simbolično i na samom spomeniku nalazi se kolijevka da vječno podsjeća i da se nikad ne zaboravi. Ideja je jednog turanjena koji ima sestru ovdje. Njegova je to je bila ideja. On je pokrenuo ideju. Finansirali su pojedinci, finansirala nešto općina i vlada je finansirala ovdje na Ministarstvo vjera. I ona bude pomen svake subote prve u sedmom mjesecu. Bude pomen, dođe rodbina, iskupi se seljani, bude na svojnja baš prilično. Jedno, hajde, 40-50 nas bude. Nažalost, istorija se ponovila i 1992. godine, a ponovio se i broj umrlih beba. Zbog nedostatka kiseonika stradalo je 12 banjalučkih beba. U Domu mladih održana je priredba pod nazivom Prijavi, podrži, promijeni, koju su priredili učenici i članovi dramsko-recitatorske sekcije Osnovne škole Sveti Vasilije Ostroški i Tvrdoški. Ovom prilikom poslata je jasna poruka. Stop nasilju na internetu, reci drogi ne. Ministarstvo prosvjete i kulture Republike Srpske i Republički pedagoški zavod organizovali su republičko takmičenje pod nazivom Kako biti siguran na internetu. Učenici i članovi dramsko-recitatorske sekcije Osnovne škole Sveti Vasilije Ostroški i Tvrdoški osvojili su prvo mjesto na ovom takmičenju, što ih je dalje motivisalo da organizuju priredbu pod nazivom Prijavi, podrži, promijeni. Priredba Prijavi, podrži, promijeni prikazuje dva svijeta, dva izazova današnjice, prije svega sigurnost na internetu i druga priča je vezana za bolesti zavisnosti. Tako da smo mi napravili most između tih svijetova i želimo da od malena djecu upoznamo sa strahotama koje ti problemi nose. Učenici 9. razreda i članovi dramsko-recitatorske sekcije ove škole poslali su jasne poruke. Stop nasilju na internetu, recite ne drogama. Mi smo sklopili dvije predstave. Prva predstava je bila o tome vršnjačko nastavačnije nasilje na internetu, gdje sam ja vodila kao glavnu ulogu, mada nije to bitno, to što smo svi pomagali i svi smo tu bili glavni. U drugoj predstavi se govori o bolesti zavisnosti, o drogi, gdje je naša drugarica vodila glavnu ulogu i svi smo to dobro uglumili. Prvenstveno naučili smo da ne treba da se vrši nasilje. Naučili smo da poštujemo razlike, nije svako isti, ne cijeni svako iste stvari i ne sviđaju se svakom iste stvari. Cilj dramsko-recitatorske sekcije Osnovne škole Sveti Vasilije Ostroški i Tvrdoški jeste da pored glume i jezičkog izražavanja, mladi iskažu svoju kreativnost kroz bavljenje lijepim stvarima te da nauče šta su prave vrijednosti. O ostalim aktualnostima iz naše regije u nastavku vijesti. Policijski službenici Policijske uprave Trebinje organizuju u okviru kampanje Poštuj život, a ne oružje u petak 15. marta u 11 časova u ulici Kralja Aleksandra u Bileći druženje sa građanima, na kojem će policijski službenici razgovarati sa njima o odgovornom vlasništvu oružja i procedurama u slučaju saznanja o nelegalnom posjedovanju ili pronalasku vatrenog oružja. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske organizuje kampanju Poštuj život, a ne oružje uz podršku razvojnog programa Ujedinjenih nacija i Agencija za sprovođenje zakona u BiH sa ciljem poziva građanima na konkretnu opštu akciju kako bi se spriječili slučajevi zloupotrebe oružja te prevenirao i smanjio posjed nelegalnog oružja. Kampanja je podržana kroz projekat prevencije i smanjenje posjeda nelegalnog oružja u BiH koju finansiraju Njemačka, Holandija, Švedska, Francuska, Ujedinjeno Kraljevstvo i Norveška uz podršku Evropske unije kroz multilateralni povjerilački fond Ujedinjenih nacija, a provodi ga UNDP u BiH.
Iz Elektrane Vesinje su za sutra najavili servisna isključenja struje zbog radova na trafostanicama Kaluža, Stara Pilana, Bojišta i Botin. U periodu od 9 do 10 časova doći će do prekida u isporuci električne energije u ulicama Nemanjića, Svetosavska i Nikole Tesle. Od 9 do 11 časova bez struje će ostati potrošači u ulicama Svetosavska, Ravnogorska, Dečanska, Crnogorska i Toplica Milana. Od 9 do 13 časova planirano je isključenje električne energije u naselju Bojišta. Radove izvodi Elektrane Vesinje. Muzeju Hercegovine u Trebinju poklonjeno je više vrijednih predmeta iz zaostavštine Vlastimira Pavlovića, pjesnika i nekadašnjeg glavnog urednika Glasa Trebinja. Vladimira Larma i Mihajlo Pavlović, kćerka i sin Vlastimira Pavlovića, posjetili su ovu ustanovu kulture i poklonili im predmete iz zaostavštine svog oca i djeda Mihajla Pavlovića. Poklon čine ukoričeni brojevi Glasa Trebinja iz perioda od 1959. do 1964. godine, kada je brato Pavlović bio urednik tog lista. Obavještavaju se članovi Udruženja lovaca i ribolovaca Vranjača Gacko da ribolovna sezona počinje u ponedjeljak 1. aprila ove godine. Ribolovne dozvole se izdaju u kancelariji Udruženja svakim radnim danom od 12 do 14 časova. U izvođenju glumice Narodnog pozorišta Republike Srpske Ljiljane Čekića u produkciji Srpskog prosvjetnog i kulturnog društva Prosvjeta Banja Luka pod pokroviteljstvom opštine Gacko 16.3. u 19 časova u parohijskom domu Gacku bit će izvedena monodrama Ko kamen. Ova dokumentarna monodrama je rađena prema tekstu Dragane Mandrape, profesora srpskog jezika i književnosti iz Istočnog Sarajeva. Trebinje je izabrano za domaćina jedne kvalifikacione grupe U19 u vaterpolu. Kvalifikacije će biti održane od 15. do 17. marta na zatvorenom bazenu u Trebinju. Kvalifikacije za evropsko vaterpolo prvenstvo U19 održat će se u Trebinju od 15. do 17. marta. I to je prvi put u istoriji da će Bosna i Hercegovina biti domaćin ovog prvenstva. Uz domaćine reprezentaciju Bosne i Hercegovine, naš grad ugostit će juniorske reprezentacije još 4 evropske zemlje. Čast nam je u Trebinju ispred Bosne i Hercegovine ugostiti reprezentacije Velike Britanije, Češke, Finske, te Francuske. Tako da mi kao domaćin smo dobili taj kvalifikacijski turnir za uzraste do 19 godina za evropsko prvenstvo. Ovo je prvi put da se formira U19 selekcija, kao i njen prvi nastup na evropskim takmičenjima. Očekivanja kao i nade da će se selekcija Bosne i Hercegovine dobro pokazati svakako postoje. Puno je neizvjesnosti. Momci su se dugo pripremali. Dobili su stručnog izbornika iz Beograda, 28 dana su proveli u Trebinju na pripremama, počinje turnir, vidit ćemo kad počne gdje smo i šta smo, mi se nadamo da ćemo imati dovoljno toga da izborimo prolazak dalje, ali evo, vidit ćemo u sljedeća 3 dana. Mi se nadamo tom drugom mjestu, ali nije imperativ, nama je imperativ, ja sam rekao dečkima na okupljanju, kad ih je prvi put bilo 35, znači ovo je sport, družite se, zanemarite sve što se događa u vašoj okolini, budite sportaši, stvarajte prijateljstva. Nama je to najvažnije, meni je važno kad dođem na trening, kad vidim da se oni smiju, da se zabavljaju, između ostaloga što naporno treniraju, ali vidite da tu ima, da je tu dobra atmosfera, tako da nema nekakav imperativ rezultata jer nam je prvi put, ali naravno da se nadamo o tom drugom mjestu i prolasku na evropsko prvenstvo. Trebinje je ovim turnirom postalo učesnik u ispisivanju prvih stranica vaterpolo istorije Bosne i Hercegovine. Potencijal naših uslova za vodene sportove je veliki, kao i nade da će se ovakvi turniri češće održavati u našem gradu. Mi smo dokazali da ispunjavamo sve evropske i svjetske standarde za velika takmičenja. Tako da je ovo nemjerljiv značaj da se Bosna i Hercegovina, a i grad Trebinje, čuje širom Europe i da mi postanemo, pa da kažem, u nekom doglednom periodu prepoznatljivi u pogledu vaterpola. Imamo dobre potencijale, ovdje imamo zatvoreni bazen i otvoreni. Kompleks tih bazena je rijedak, evo ja mislim da ga nema niko u okruženju, tako da smo mi stvarno, što se tiče vaterpola, imamo velike šanse da dobijemo neki ozbiljniji turnir. Reprezentaciji Bosne i Hercegovine ovim putem želimo puno dobre igre, sreće i uspeha na predstojećem turniru.
Na kraju vijesti prognoza meteorologa. Tokom dana postepeno raslojavanje oblačnosti i sunčanije u većini krajeva, na istoku oblačnije. Vjetar slab sjeverni smjerova, na jugu slaba do umjerena bura. Maksimalna temperatura vazduha od 10 na istoku i jugoistoku do 17 u Hercegovini i na zapadu. Ujutru uglavnom sunčano uz prolaznu oblačnost, ponegdje uz rijeke i po kotlinama magla ili niska oblačnost. Poslije podne doći će do naoblačenja sa zapada koje će do večeri zahvatiti većinu predjela. Vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera. Minimalna temperatura vazduha od 0 na jugozapadu do 7 na sjeveroistoku i jugu, u višim predjelima od minus 2. Maksimalna temperatura vazduha od 13 na istoku do 20 na sjeveru i zapadu, u višim predjelima od 9 stepeni. Poštovani gledaoci, vijesti su završene. Izvještaje sa aktualnih dešavanja donosimo i sutra u istom terminu. Do gledanja.